Opština Bratunac aplicirala je za projekat navodnjavanja cijele opštine, što će u velikoj mjeri pomoći poljoprivrednicima. Očekuje se da će se prinosi duplo povećati i da će putem ovog projekta na dobitku biti i opština i sami proizvođači, ali i radnici koji će biti angažovani. Taj projekat ako prođe, to će biti super za čitavu opštinu i za sve građane. Jer kad zasuši moraš da imaš navodnjavanje, ne mogu da uspijevaju bez vodi. Uslovi moraju da se definišu, znači u onim momentima kada poljoprivredni proizvođači budu se priključivali na samu mrežu. Ukoliko bi se desilo da kažemo da se ti uslovi ne definišu, zaista onda smo ubeđenja da kažemo da bi projekat u potpunosti da kažemo propao i da ne bi da kažem odgovarao prije svega svojoj znači svrsi. Opština Bratunac je jedna od vodećih opština u proizvodnji malina, a bez adekvatnog sistema za navodnjavanje tokom sušnih godina teško je dostići maksimalan prinos. Trenutno za 4 opštine Republike Srpskoj realizuje se ovaj projekat. Za opštinu Bratunac u završnoj fazi je izrada izvedbenog projekta i očekujemo da u toku naredna 2-3 mjeseca biće raspisan javni oglas za izbor najpovoljnijeg izvođača. Berba malina je na početku, a otkupljivači još nisu definisali cijenu, što je za sada najvažnija briga uzgajivača.